الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين وخاصة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسلم تسليما كثيرا قال الله تعالى في كتابه العزيز لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال النبي عليه الصلاة والسلام إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال Draga braćo, s obzirom da je sutra Mevlud, rođenje poslanika alejhi salatu vesselam, njegov rođendan, datum njegov 12. Rebiul Awal, nešto ćemo malo progovoriti o njemu, alejhi salatu vesselam. Naravno, makoliko se mi trudili da o njemu pričamo, ne možemo kazati sve ono što mu dolikuje i što mu priliči. Za njega Hazreti Aisha kaže, Kana Rasul alaihi salatu wassalam al-Kur'anu jemši. Evo kema kalet. Da je poslanik alaihi salatu wassalam bio Kur'an koji je hodo. A Allah Đelešanuhu kaže kad bi svi sedam mora bili tinta, sva drveća kad bi bili pera, ne bi mogli ispisati značenja Allahu i Đelešanuhu riječi. Ma koliko se mi trudili rastumačiti Kur'an, nikad ne možemo doći do kraja. Ma koliko pričali mi o poslaniku, alejhi salatu vesselam, nikad ne možemo ispričati o njemu. Ono i ukazati na njegovo mjesto koje on ima kod Allaha i Đelešanuhu. Ma koliko. Allah i Đelešanuhu nam poručuje svima, kare vi u Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, imate urnek, imate uzor. Ali nije svi. Možemo se mi kitit, pa ka, ja, meni je poslanik, alejhi salatu vesselam, ja hoću kako je on. Ali Allah Đelešanu kaže, limen kane jerđullah, onaj ko se nada Allahu i ahiretu, nada se uspjehu na ahiretu. I koji Allah Đelešanu puno spominje. Ovo su tri osobine onih kojima je poslanik alejhi salatu vesselam uzor. Ko nema ovog troga, njemu nije. Alejhi salam opet za sebe kaže, poslan sam da oplemeni, da upotpuni sve što je lijepo od osobina. Sve lijepe osobine koje insan ima, plemenite osobine, ja sam poslan da ih upotpuni. Pa ako je darežljivost sirovi dijamant, poslanik alejhi salatu vesselam to dotjera pa postane jako vrijedna stvar. I tako sa svim ostalim osobinama. U jednom hadisu će nama alejhi salam kazat, la yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbe ilih. Neće niko od vas imati kompletno vjerovanje sve dok mu ja ne budem draži od njegovih roditelja, potomstva i vas cijelog dunjaluka i samog sebe. U tom pravcu, iz želje da pokažemo našu ljubav prema poslaniku alejhi salatu vesselam, najprije ćemo kazati njegov, ono što se kaže, rodoslov. Ako znam svog oca, djeda, pradjeda, trebao bi od poslanika alejhi salatu vesselam znat makar još jednog djeda. Da bude više nego što znam o svome. Njegovom babi bilo ime Abdullah. Djedu bilo ime Abdul Muttalib.
pradjedu bilo ime Hišam. Pa onda ide dalje Hašim, pa Kusaj, pa Kilab, pa Murre, pa Kjab, pa Luej, pa Galib, pa Fihr, pa Adnan, pa Ismail, pa Ibrahim, ali ime Sala. I ovo je otprilike rodoslov do Ibrahima, ali im salatu vesela. Već kaže, ono što je iza Ibrahima, nisu sigurni jel ili nije. Ali do Ibrahima sigurno je ovako rodoslov. Kakav je bio Mubareć, poslanik, ali im salatu vesela, kad ga opisuju? Kaže, bio čovjek krupnog tijela, razvijen. Ni visok, ni nizak, ali kaže, malo iznad prosjeka. Nećemo kada, bio je srednje veličine, bio je malo visočiji od prosjeka, ali niži od onih, što kajemo, visok insan. Kad bi sjedio, kaže, sve su oči bile uprte od njega, u njega. Bio kao vlado je, ono gdje sjedi, bio je najizrazitija figura. Kad bi hodao u društvu, kad je činio se najvisočiji, bez obzira što je možda niži od čovjeka, ali kad jednostavno, kad njega vidiš, sve ostalo je malehno. Izuzetno crne kose, koja je bila valovita, nije bila kofrčava, nego valovita. Nije bila ravna posve. Padala mu je kaj do ušnih resica maksimalno. Nekoliko puta u životu je obrio glavu posve, ali kad je otprilike nosio kosu dotle. Najviše mu je išla do ušnih resica. Nije bio bijel, bolesno bijel. Niti je bio mrk. Bio nešto između. Neka, ne moramo kada ni tamnoput, nego farba kože, eto, tamam da ga voliš gledat. Širokih pleća i prsa, krupnih očiju i mrkih šarenica. Mrke mu oči bile, crne, garave. Širokog čela, izrazitih i gustih obrva koje su bile blago sastavljene. Ali kaže, nije se moglo vidjeti ova linija koja je sastavljala obrve, nije se mogla vidjeti osim kad bi se, kad je na putu dobro uprašio, pa mu prašina se tu zalijepi. Onda se je kaj pokazivalo da su mu obrve sastavljene. Između njih je imao venu koja bi mu kaj nabrekla kad bi ga huja uzela. Gustu bradu, jake vilice, okrugle obraze, malo razmaknutih zuba, ravnog stomaka i prsa. Nije mu se stomak primjećivo. Ravnog stomaka i prsa. Dugog i bijelog vrata, dlakavih ruku, jakih i dugih podlaktica, krupnih šaka i stopala. Kad bi hodao, kad je to je činio kao da silazi nizbrdo. Čitavom stopom je stajao. I nije se gego, nije sporo išao, nego išao odmjer ono što bi mi kao vojnički. Kad bi se okretao bi se čitao. Nije gledao ispod oka, nego bi se okrenuo čovjeku da vidi šta hoće od njega. Oborenog pogleda i više je gledao u zemlju nego što je gledao naku. Najčešće je gledao predas. Prvi je nazivao selam pri susretu. Kad god bi nekog vidio, nazivao bi prvi selam. Kaže, i nos mu je bio pravilan. To je otprilike opis poslanika, ali i salatu osa. Naravno, mnogo je detaljniji u knjigama i kad bi neko znao vješto crtat, moglo bi ali i salatu baš ono fotorobot napraviti ga kako je bio. Toliko su ga ljudi precizno opisivali. Iz jednostavnog razloga, kaže jedan od ashaba,
Kad bi poslanik alejhi salatu vesselam govorio, mi bismo, kaže, oko njega toliko bili nepomični da su nam ptice slijetale na glavu i na ramena, misleći da smo kamenje ili panjevi. Toliko su pažljivo slušali poslanika alejhi salatu vesselam. Nisu ga prekidali u govoru i upijali su svaku njegovu riječ. Hazreti Aisha opet govori za njega, kaže, kad bi govorio, govorio bi polako i govorio bi jednostavnim riječima da ga je i onaj najmanje inteligentan mogao razumjeti. Ako je bilo potrebe, kaže, ponavljao bi neke riječi po tri puta. Nije ostavljao ništa nerazjašnjeno. Kad se, kažem, opisuje poslanik alejhi salatu vesselam, mnogo bi trebalo da se o njemu govori. Mi smo izabrali ovu džumu, ali inšallah nekad ćemo uzeti pa napraviti čitav serijal hudbi da se upoznamo sa poslanikom alejhi salatu vesselam. Ne znamo mi o njemu ništa. Kad kažem ništa, mislim da vrlo malo znamo. Koliko bi trebali znati? Danas ljudi više znaju o nekim pjevačima, o nekim fudbalerima nego što znaju o svom poslaniku alejhi salatu vesselam. Kakav je bio, šta je radio, kud je hodio, šta je govorio, zašta se zalagao, to malo ko od nas zna. Spomenut ćemo samo nekoliko hadisa koji govori o vrijednosti salavata na poslanika alejhi salatu vesselam. Da probamo zavest, da probamo u svoj život uvest, unijet, uselit poslanika alejhi salatu vesselam. Zašto ovo govori? Allah dželešanuhu u suri Anfal kaže: Allah ih nije kaznio zato što si ti bio u njima. Oni su te volili. Zato i Allah nije kaznio. Bez obzira što su bili mušrici, mnogobožci, ali oni su volili Muhammed alejhi salatu vesselam. Nisu volili njegovu vjeru. Nisu volili to što on govori. Ali njega kao čovjeka su volili. I Allah dželešanuhu na njih nije spustio tešku kaznu samo zbog te ljubavi. I kaže, zato što su puno Allah oprosta tražili, Allah ih nije kaznio. Kogod useli poslanika alejhi salatu vesselam u svoje srce, Allah dželešanuhu, nadati se da ga Allah dželešanuhu neće kazniti. Kaže da probamo svakog mevluda, svakog rođendana alejhi salatu vesselamovog oživit jedan njegov sunnet. Jedan njegov sunnet. Jer alejhi selam kaže: ko oživi moj sunnet, taj me voli. Ko me voli, bit će vako sa mnom u džennetu. Vako. Mi i ne znamo sve kakvi sunneta ima. Radimo to u kući, ali ne znamo da je sunnet. Kad oživiš i kad kažeš, e, ovo ja sad radim zato što je alejhi selam radio, onda imaš ovu nagradu ljubavi prema alejhi selamu i onda se možeš nadati da ćeš sa njim biti vako u džennetu. Jedan od sunneta koji je umro, je korištenje desne ruke prilikom jela i pića. Alejhi selam kaže, jedite i pijte desnom rukom. Jer šetan jede i pije lijevo. Mi koristimo lijevu ruku usputile. Usputile da bi bili, eto, pa znaš kako je, svi gledaju kako se jedi. Ali selam je u desnom rukom i rekao nama da jedemo desnom rukom. Pio desnom rukom i rekao nama da pijemo desnom rukom. Osim, ako je čovjek bolestan u ruku,
Pa ne može drugačije osim lijevo. Ne može drugačije osim lijevo. To je za njega opravdanje. Ali čovjek zdrav i kaže, ja hoću lijevom rukom, navikao sam tako, kulturno je tako, šta će kazati za mene ako ne budem i tako dalje. Onaj, to je već drugi par opanaka. Ali oživit ovaj sunnet, vratit ga u svoje kuće. Lahko. Lahko, a golema, golema nagrada. Kada je poslanik alejhi salatu vesselam, u džamijama imaju stubovi džamijski uz koje kaj meleki sjede. Meleki su njihovi drugovi. Kada ako oni slučajno izostanu, meleki ih traže. Ako se razbole, kaj meleki im dolaze u posjetu. Kad se oni pojave, kad i meleki viđaju, kaže, dobrodošlicu im iskazuju. Ako nešto zatraže, kad meleki im pomognu da to ostvare. Kad sjede, kad sjednu, kad meleki ih okruži. I od njihovih stopala do zemlji najbližeg neba. Toliko meleka se naslaže oko tih insana. Imaju, kaže, meleki, drže indekse ili drže nešta na šta će zapisivati. Od srebra, a kaže, olovke su im od zlata. I kaže, zapisuju sve salavate koje ta grupa donese na poslanika alejhi salatu vesselam. I kada govori, samo spominjte, Allah vam se smilovo. Povećajte i Allah će vama povećati. Pa kad odpočnu da spominju Allaha Đelešanuhu, kad odpočnu zikr, zikr more biti i Kur'an, more biti i namaz, more biti i tesbih, i tehlil, i tahmid, i tekvir, svašta more biti zikr. Gdje god se Allah Đelešanuhu spominje. I kaže, kad odpočnu zikr, otvore im se nebeske kapije i prima im se dova. I kaže, njih gledaju dženecke hurije. Allah im se okrene. Allah im se sobom okreni. Toj grupi. Sve dokle god ne počnu sa drugačijom pričom. I dok se ne rastanu. A kad kaže krenu da se razilaze, onda kaže meleki odu od njih i traže drugu grupu koja je takva. U drugom hadisu alejhi selam kaže, ko na mene donese salavat kad osvani 10 puta i kad omrkne 10 puta, imaće moj šefat na kijametskom danu. U drugom hadisu kaže, ako na mene donese 100 salavata svaki dan, Allah mu među oči napiše da nije munafik i kaj da neće u džehennem. I Allah ga na kijametskom danu će smjestiti sa šehidima. Sljedeći hadis. Donosite salavat na mene, jer je kare salavat na mene potiranje vaših prijestupa i pročišćavanje vaših dijela. Pa ko na mene donese 1 salavat, Allah na njega donese 10. U drugom hadisu kaže, uzvišeni Allah Đelešanuhu ima meleke koji putuju. Pa kad kaže prođu pokraj grupe u kojoj se zikir čini, jedan drugom rekne sjete. Pa kad kaže te ljudi upute dovu, meleki uče amin na njihovu dovu, na njihovo iskanje. A kad kaže donesu salavat na vjerovjesnika alejhi salatu vesselam i oni kaže donose salavat s njima sve do kraja, a onda reknu jedan drugom,
tuba liha ula jer džiune magfura lehu. Blagoli se ovi. Oni se, kaže, vraćaju svojim kućama oprošteni od grijeha. S ovim ćemo završiti uz još jednu napomencu. Inša Allah, u nas u nedjelju između Akšama i Jacije planirali smo progovoriti nešto o poslaniku alejhi salatu vesselam, što nismo danas progovorili, što nismo govorili ovdje sa hudbe. Donijeti koji salavat, proučit koju kasidu u čast Muhammed alejhi salatu vesselam, dočekat jaciju i onda se razilazit kući, nadajući se da će Allah dželešanuhu nam oprostit naše grehote i naše prijestupe. Uz dovu uzvišenom da nas učini od onih koji poslanika alejhi salatu vesselam vole više nego same sebe, koji se nadaju Allahovu i dželešanuhu milosti, oprostu, zadovoljstvu, i molim Allaha da nas proživi u društvu Muhammed alejhi salatu vesselam pod njegovom zastavom. Allah zadovoljan nama, a i mi njime. Amin. Kulu kauli hada, wastagfirullah li wa lakum.